Zaključak je bio da je Allahov poslanik za sebe, kao smo vidjeli u tim hadisima, spomenuo razne mnogobrojne simbole, znakove islama na osnovu koji će se prepoznati muslimani. Ali vidjeli smo da nijedan od tih znakova, ama baš nijedan od tih znakova, nije spomenut u svih šest hadisa. Nije zajednički za svih šest hadisa. Čak ni izgovor la ilaha illallah. Kao što smo u ovom hadisku i sad spomenuo, ko kraja naš namaz, obriše našu kibli i jede onoga što mi zakoljemo. Nema reći. Ne spominje se da kaže la ilaha illallah. A kabli Muhammadu Rasulullah i slično. Znači, kako postoji raznovrsnost ovih znakova kroz ovih šest hadisa, to nas upućuje na zaključak da se znakovi islama razlikuju od vremena do vremena i od dara do dara. Od vremena do vremena i od dara do dara. To jest, ono što je znak islama ovdje danas, ovdje bi trebalo mnogo znakova islama da se navede. Zašto? Zato što postoji mnogo kufrova dara. Zumete? Znači ovdje je bio osnova sve što sam rekao. Osnova je neznanje la ilaha illallah. Osnova je nečinjenje dove samo Allahu te bareke ve taala. U narodu čitavom, ne u mom tom džematu. Osnova je tehaku pred tagutom. Osnova je postavljanje taguta putem glasanja na demokratskim izborima. Znači zakonodavaca. Osnova je postavljanje predsjednika. Znači od država. Osnova je odlazak sihir, pa su i vjerovanje ono što on govori. Osnova je čest odlazak kod Turbadi. U Lavansku narodu ovdje često, u Albaniji naročito, ovdje pomalo na Kosovo, ako ne u Crnoj Gori, manje više onda ku ovdje na Kosovo pogotovo i tako dalje. Osnova je u nekim od krajeva, u nekim dijelovima Boga dara, Drvišluk, Sufizam, Orahovcu i nekim drugim predmjenima, Kosova, Đakovice i sl. Kažem, ono što ipak ovdje danas znak, recimo da u daru u kome bi se samo glasalo, recimo da je samo problem u glasanju, znači klanjaju, ne klanjanje ovdje osnova, ne klanjanje, između ostalog. Od osnovanja davanja zekata, od jednovanja sunji dan, osnovan među tačno, među narodom, nisam rekao džematlijama, nego na narodu, nisam rekao džematlijama džavije. Znači, recimo da je problem samo u glasanju, ono što je znak islama ovdje, a to je da čovjek porekne glasanje i da svjedoči da je onaj za koga se glasa i da su oni koji glasaju nevjernici. Treći znak, policajne glasanja i zakonodavaca i svega, neće biti znak negdje drugo, tamo na primjer gdje je u predjelu daru vremenu gdje je raširen kufar obožavanja Turbadi, mrtvaca, evlija, svetaca i slično. Tamo nikakve veze nema da ti čuješ on govori glasanje kufar ili demokratija kufar i ti mu daš ime islama. U daru u kome ljudi obožavaju mrtve. On je veliku stvar rekao da demokratija, zakonodavci mimo Allaha, da su endadi, šuraka i da se treba to poreći. Tako. Međutim, to ništa ne znači u daru u kome osnova obožavanje mrtve i tako dalje i tako dalje. Taj zaključak smo dokazali upravo riječima spomenuto uleme Nevevija, Hafavija, Kadijada, Ibn Hađara. Znači to da raznovrsnost ta upravo ne cilj razlikovati se od mušrika, kao smo rekli.